Ne ide. Sad ćemo stati od ovo je bilo malo ono... Jesi reći uđemo na sajt? Ne znam. Koji način učestvovali u ovom pripremi ovog novog kraja. Hvala. Bosna i Hercegovina treba da budemo ponosni na onome što u njemu posebno dajemo doprinos objavljivanju stručnih, naučnih, istraživačkih radova. Treba u drugom dijelu, ali mogu i odmah ovdje. Nacionalna univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine nije eminentno izdavačka kuća. Nije eminentno izdavačka kuća. Ali imamo... Mi vidimo. Zanimaju vas? Da. Možete, samo nemojte da... Da. A nemamo niko. Oh my god. Originala sa imam.
Da ne radiš ništa. A za tu kažu da je najbolja. Gresu, da. Ja sam vidjela, ne, ja mislim da on je ovaj mali, ja ne znam ko znam. Hoću poslijeviti se. Sad ćemo tome naša nacionalna biblioteka je član i to aktivni mnogih međunarodnih asocijacija i stručnih bibliotečkih organizacija. Ja sad ovdje moram jednu tajnu reći koju ne zna čak ni naš direktor, obzirom da mi u kafama često slušamo njegovu jednu, nažalost, bez sistema podrške i pozadine predstavlja zemlju u svojoj instituciji. I ova knjiga pokazuje još jednu vrlo bitnu stvar, to je da za razliku od mnogih humanističkih nauka, to kolegica Lela naravno zna mnogo bolje od